A Ministarstvo nauke nedavno je predstavio konkurs za inovativne projekte koji će trajati od ove do 2020. godine. A tim povodom naš gost ovoga jutra, Saša Ivanović iz Ministarstva nauke. Naravno, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo jedna drugačija priča. Da podsetimo da je vlada početkom jula usvojila program za dodjelu grantova za inovativne projekte, a od 2016. godine moramo da kažemo to da je uspostavljen taj strateški okvir za inovativnu djelatnost. Pa evo na samom početku da čujemo više o samom konkursu, kome je namijenjen i ko zapravo može da konkuriše za ovaj program. Dobro jutro vama i gledalcima jutarnjih programa. Naime, Ministarstvo nauke je izmjenama zakona omogućilo novi instrument. To je instrument kojim dodjeljujemo grantove za inovativne rešenja na koja mogu konkurisati preduzeće po prvi put. To je omogućeno upravo, kao što ste pomenuli, izmjenama strateških dokumenata zakona i nove strategije inovacija koja je donošena 2016. godine. U okviru nje izabrani su prioriteti koji su i ovim konkursom omogućeni. Radi se o 6 prioriteta iz oblasti energije, poljoprivrede, medicine i zdravlje ljudi, novih proizvoda i usluga i servisa i održivog razvoja i turizma. Ovim konkursom opredeljena su sredstva od 1 000 000 eura, to je zaista veliki budžet i grantovi koji će biti dodijeljeni su u visini do 100.000 eura. Po prvi put ono što sam i pomenuo jeste da na ovaj konkurs mogu se prijave direktno preduzeća, odnosno privredni subjekti. Do sada je uvijek išlo preko naših fakulteta, univerziteta i naučno-istraživačkih ustanova, međutim ovim konkursom smo omogućili da apliciraju direktno preduzeća sa svojim idejama. Što je cilj konkursa? Ovim konkursom želimo da podstaknemo preduzeća da podignu svoju inovativnost i konkurentnost na domaćem i međunarodnom tržištu tako što će da realizuju projekte kojim će dovesti neku svoju ideju ili rešenje do finalnog proizvoda, usluge ili nekog servisa. Ono što se od timova zahtijeva je da imaju svoja partnerstva, znači u konzorcijumu zajedno sa partnerima domaćim ili međunarodnim treba da tu svoju ideju opišu, da objasne na koji način će svoj proizvod da razviju i na koji način će eventualno tokom tog procesa da zaštite prava intelektualne svojine. U tom domenu imamo neke mogućnosti za angažovanje međunarodnih eksperata, uključivanje u ove timove i oni mogu pomoći da kroz taj proces prođu na najbolji mogući način. Ovim konkursom želimo da podstaknemo više stvari, osim ove konkurentnosti koje sam pomenuo. Želja bi nam bila, a i jako stimulišemo, nova zapošljavanja. To je prvenstveno cilj da obezbijedimo uslove za rad za mlade ljude, da obezbijede sredstva za puno zapošljavanje, na vrijeme od 1 do 2 godine, zavisno koliko će projekat trajati. I želimo da podstaknemo razmjenu ideja i znanja između nauke i biznis sektora. Dobro, ja sam rekla da ovaj projekat traje, jel tako, do 2020. godine. Prijavljivanje je u toku, jel tako? Kako se svi zainteresovani mogu prijaviti? Znači, konkurs je otvoren 17. jula i zatvara se 24. septembra. Na konkurs, kao što sam rekao, mogu se prijaviti svi zainteresovani subjekti iz Crne Gore i prijava se podnosi i u fizičkom smislu i elektronskom. Znači, imamo servis preko portala Ministarstva nauke za elektronsko prijavljivanje i rezultati se očekuju do kraja novembra, početka decembra. Projekti će se finansirati od decembra ove godine do decembra 2020. uz mogućnost, naravno, kraćeg roka ukoliko neko procjenjuje da može mnogo ranije da ga završi. Nakon zatvaranja konkursa, koji je 24. septembra, sprovešćemo proces međunarodne evaluacije. Zbog toga smo i insistirali konkursom da prijava bude na engleskom jeziku, jer želimo da ekspertski tim, međunarodni istaknuti eksperti pogledaju te prijave i da daju
nezavisno mišljenje. Evaluacija će se sprovesti u dvije faze. U prvoj fazi će eksperti da pogledaju ideje iz ugla samog oblasti prioriteta, a u drugoj fazi će se vidjeti taj inovativni komercijalni aspekt prijave. U drugoj fazi eksperti će boraviti u Podgorici i imati direktne intervjue sa onim kandidatima koji prođu u drugi krug, da bi nakon tog procesa došli do neke finalne liste koja će biti preporučena Ministarstvu za finansiranje. Evo, vi ste rekli 6 oblasti, je li tako? Jeste. Znači, energije, poljoprivrede i hrana, održivi razvoj i turizam, informacijono-komunikacione tehnologije, medicina, novi materijali. Pa, iz kojih oblasti očekujete najviše projekata? Pa, u principu, s obzirom se radi o nekim idejama, većinom dolaze od visokotehnoloških firmi i najveći broj možemo očekivati možda iz oblasti informacijonih tehnologija, ali isto tako primjene informacijonih tehnologija u oblasti medicine, energetike, zdravlja, održivog razvoja i turizma, tako da dosta projekata su interdisciplinarnog karaktera, povezani sa među različitih oblasti i to je dobro zato što to omogućava saradnju različitih timova i eksperata koji dolaze iz ovih oblasti koje su stvari utvrđene strategijom inovacija. Dobro, a kakvi su kriterijumi? Kriterijumi su, znači, prvenstveno da ideje budu inovativne, odnosno da se ponude ideje koje ne postoje trenutno na tržištu. Želja nam je da ovim procesom dođemo do novih proizvoda i servisa koja će definitivno omogućiti bolju prednost tog preduzeća odnosno na druga na tržištu. Međutim, grantovi, kao što sam pomenuo, daju se do 100.000 u vidu sufinansiranja, jer nismo u mogućnosti da privrednim društvima, bilo da dolaze iz državnog ili privatnog sektora, dajemo grantove u 100% finansiranja. Tako da, za mala i srednja preduzeća, ti grantovi su od nekih 70% sufinansiranja, dok kod velikih preduzeća, koja broje od preko 250 zaposlenih, ti grantovi su otprilike 50% u odnosu na ukupan budžet projekta. Moramo da kažemo da prednost pri izboru će također imati mladi istraživači, je li tako, do 35 godina, a Bogu mi ovdje vidim i još neke, je li tako? Tako je, ne samo mladi istraživači, nego želimo ovim konkursom da postaknemo i saradnju sa dijasporom, znači ukoliko postoji mogućnost da se uključe naši ljudi koji su eksperti u svojim oblastima, a žive vani, to je isto stimulans i tim želimo da postaknemo saradnju i sa međunarodnim partnerima, odnosno sa našim ljudima koji žive i rade vani. Dobro, vi ste rekli do 24. septembra 2018. godine, čak i satnica je određena. Pa uvijek, to je neka praksa koja je zastupljena i u Briselu kada se prijavljujete za međunarodne konkurse koje objavljuje Evropska komisija. Obično, s obzirom da se radi elektronski prijava, tačno se zna presjek u određeno vrijeme. Mi smo stavili 2 sata. Dobro. Ali pretpostavljam da naši... Ali u principu to znači da i oni koji podnesu tu prijavu poštom, pošalju tog dana do tog vremena, također će njihova prijava biti razmatrana i podnešena na vrijeme. Dobro. Pretpostavljam da realizujete brojne projekte u Ministarstvu nauke. Da li ćemo još neke navesti? Jeste. Znači, imali smo skoro još jedan jako interesantan i dobar poziv vezano za doktorske studije. Time omogućavamo našim doktorantima da obezbijede sebi uslove za realizaciju doktorskih studija u trajanju do 3 godine. Konkurs je do oktobra i oni mogu da se prijave isto elektronskim putem, da pronađu adekvatnog mentora i da realizuju svoju namjeru vezano za temu koju žele da realizuju u Crnoj Gori na našim univerzitetima. Obezbijeđena će im biti sredstva od nekih 700 eura mjesečno za platu, plus će imati 10.000 eura da sa svojim timom, odnosno mentorom i ekipom, odu da se usavrše na usavršavanje vani,
posjete neke velike renomirane ustanove u inostranstvu koje i mogu omogućiti dobro prikupljanje znanja. I kako je interesovanje za tu priču? Pa i tu je već zaista dobro interesovanje s obzirom da kreću godišnji odmori, ali mnogo će veće biti već od septembra, jer obično konkursi za doktorske studije kreću u septembru, tako da tek tada kad objave univerziteti pozive, još će veće biti interesovanje. Ono što bih pomenuo da pored ovog konkursa bit će i novih konkursa na jesen. Ministarstvo priprema dva velika konkursa, jedan za nove centre izvrsnosti u Crnoj Gori i on će biti nakon godišnjih odmora negdje u septembru ili oktobru objavljen. I drugi veliki konkurs jeste za konkurs za finansiranje naučno-istraživačkih projekata. To je isto jako bitan poziv koji je usmjeren našim naučno-istraživačkim ustanovama. Tako da tokom ove godine smo objavili praktično sve što naše zainteresovane može postaći da apliciraju. Prije smo gostovali, to sjećate, za onaj konkurs za naučno-istraživačku djelatnost kada smo otvorili nekih desetak instrumenata različitih podrške vezano za studijske boravke, vezano za... I kako teče ta priča? Dobro, tu su znači... Čini mi se od februara, je li tako? Jeste, jeste. Na taj konkurs imamo zaista dobar odziv i prijave. Prijavljuju se kandidati redom. Sjajno. Znači ima dosta ljudi koji imaju dobre ideje, je li tako, kod nas ovdje u Crnoj Gori? Tako da. Bravo, super. Onda će biti razloga više, je li tako, da se gledamo i u budućnosti. Tako je. Hvala vam puno na gostovanju i što vam drugo reći, nego da sve ispadne onako kako ste zamislili, puno sreće u daljem radu. Hvala i vama i uvijek mi je rado doći u rodni grad da predstavimo nove konkurse. Drago i nama. Hvala puno, još jedan put.